Milijarder i preduzetnik Elon Musk upozorio je američke senatore da nema šanse da će ruski predsjednik Vladimir Putin izgubiti u Ukrajini. Glavnom izvršnom direktoru kompanije Tesla u komentarisanju situacije u Ukrajini pridružili su se na X-ovom forumu i senatori Ron Johnson, J.D. Vance i Mike Lee, kao i bivši kandidat republikanaca za predsjedničku nominaciju Vivek Ramaswamy i preduzetnik i investitor David Sachs, svi oni se protive slanju američke pomoći Kijevu. Johnson, senator iz Wisconsina, poručio je da oni koji očekuju pobjedu Ukrajine žive u svetu mašte. Moramo da eliminišemo tu stvar, istako je Vance o paketu pomoći vrednom 95 milijardi dolara, koja uključuje 60 milijardi dolara pomoći Ukrajini kao i finansiranje Izraela, Tajvana i humanitarne pomoći za Gazu. Musk je dodao da će dalje slanje pomoći Kijevu samo produžiti sukob. Ova potrošnja ne pomaže Ukrajini. Produženje rata ne pomaže Ukrajini, rekao je on. Kako navodi Bloomberg, ovo nije prvi put da je Musk doveo u pitanje sposobnost Ukrajine da iza sukoba izađe kao pobednik, što je izazvalo burne kritike kako iz Kijeva, tako i od demokratskih članova Kongresa, koji tvrde da je pomoć u odbrani Ukrajine u interesu Amerike. Musk je naveo da je njegov interes da se zaustavi smrt ljudi sa obe strane i dodao da sumnja u mudrost svrgavanja Putina. Prenosi portal alo.rs.